U Republici Srpskoj izolovan je Delta soj zbog kojeg se, uvjereni su epidemiolozi, povećava i broj pozitivnih na virus. Delta soj je mnogo zarazniji i brže se širi. Oboljeli može da zarazi od 20 do 30 osoba u jednom kontaktu. Iz dana u dan pogoršava se epidemiološka situacija. I dalje prednjače osobe srednje životne dobi. Uzorci za detektovanje delta soja uzeti su iz različitih zdravstvenih ustanova Srpske. Od 25 uzoraka samo jedan bio varijanta soja koja je rjeđa i koja je u ispitivanju. S obzirom da je dominantan delta soj u svim uzorcima, možemo očekivati da će on biti prisutan i onim mnogim koji nisu ispitivani, posebno kad se tiče pacijenata koji leže u bolnici. U Srpskoj ne možemo u skorije vrijeme doći do kolektivnog imuniteta. Osim niskog procenta vakcinisanosti stanovništva, koja se kreće oko 32%, došlo je do opuštanja poštovanja mjera, nošenja maske i održavanja fizičke distance. Na stolu su prijedlozi mjera i za pooštravanje. Sigurno da u ovom trenutku disciplina poštovanja mjera širom Republike Srpske je jako niska. I mi smo to više puta u prethodnom periodu govorili. A mutacije virusa se dešavaju upravo u zemljama gdje je nizak procenat vakcinisanosti. Kod oboljelog organizma virus lako izvrši svoje mutacije i na taj način se proizvode sojevi koji su otporniji jer on sebe, što kažemo, trenira da bude jači i bolji. Među trenutno hospitalizovanim, 98% je nevakcinisanih. Posljednji trenutak je da se odlučimo za vakcinaciju i promijenimo tok pandemije. Ne gubimo vrijeme i ne čekamo puno, pošto ima puno prijavljenih u domu zdravlja. Imam jednog školarca ove godine, tako da sam se odlučila da se vakcinišem. Ranije sam htio, pa smo bili na moru, bio je godišnji, nije se stiglo, ali evo sad je prilika da se to uradi. Pa vakcinisala sam zato što mislim da je to dobro za svakoga od nas i da treba zaista svi da se vakcinišemo. Pa radi i zdravlja i zaštite od COVID-a i putovanja i svega. Ljekari u Prijedoru bili u bitku i sa nedostatkom ljekara porodične medicine, koji sada opet djeluju na više frontova, od matičnih ambulanti, vakcinalnih punktova, COVID i ARI ambulanti. Bez obzira što je to naša finansijski, da kažem, teret doma zdravlja, mi smo željeli da primimo ljekare i na taj način da olakšamo sebi rad već unazad godinu i po dana, ali na birovu trenutno nema ljekara za prijem. Od iduće sedmice trebalo bi da bude promijenjen i broj dana boravka u karantinu za osobe koje su bile u kontaktu sa zaraženim, a vakcinisane su, najavljeno je iz Instituta za javno zdravstvo.